U Republici Srpskoj sutra tokom jutra pretežno sunčano u većini krajeva, sem na sjeveru gdje se očekuje promjenjiva oblačnost. Od sredine dana sunčanije u većini krajeva, dok na sjeveru ostaje i dalje promjenjivo u sunčane periode. Najviša dnevna temperatura vazduha danas je bila od 27 do 34 stepena, dok će sutra biti od 27 do 33. U petak pretežno sunčano uz prolaznu oblačnost i toplije. Dnevna temperatura od 29 do 36 stepeni. U subotu pretežno sunčano uz prolaznu oblačnost, uglavnom na sjeveru i zapadu i ponovo vrlo toplo vrijeme. Najviša dnevna temperatura vazduha od 31 do 37 stepeni. U nedjelju nastavlja se pretežno sunčano vrijeme uz prolaznu oblačnost i vruće. Maksimalna temperatura od 32 do 38 stepeni.